Poseban birački spisak obrazuje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Građani koji su punoletni mogu podnijeti zahtjev lično u gradskoj upravi u Novom Pazaru kako bi bili upisani u posebnom biračkom spisku nacionalnih manjina. Na pitanje novinara zašto sve punoljetne osobe nisu upisane u posebnom biračkom spisku, zamjenik odjeljenja opšte uprave Denis Rastoder je između ostalog rekao. Znate, u ovom opštem biračkom spisku lica se upisuju po službenoj dužnosti na zahtjev stranke, znači samim sticanjem punoletstva, oni dobijaju status, dobiju biračko pravo da su odmah upisani u biračkom spisku. A što se tiče posebnog biračkog spiska, ministarstvo je obrazovalo taj birački spisak i postoji zahtev koji su oni projektovali, gde lice koje želi da bude upisano u spisku može da popuni zahtev i bude upisano u tom biračkom spisku. Na današnji dan ima upisano oko 47.170 birača. Dnevno se javi u proseku 30 do 50 lica, što znate, moramo da naglasimo da se birački spisak zaključuje 10. u ponoć, tako da lica koja ne budu do tad podnela zahtev ne mogu biti upisana u biračkom spisku, moraju putem Ministarstva državne uprave podnositi zahtev. Od ponedeljka na trgu Gazi Isa Bega je otvoren štand gdje sva punoljetna lica mogu provjeriti da li su upisana u posebnom biračkom spisku. Proveravamo da li su ljudi upisani u poseban birački spisak. Svakodnevno dolazi oko 100-200 ljudi, od toga nije upisano oko 30% građana. Šta onda radite? Potpunjavamo obrazac i šaljamo ih direktno u opštinu da se upišu. Da napomenemo za one koji još uvijek nisu provjerili da li su upisani u posebnom biračkom spisku, da to mogu učiniti još danas i sutra.